U organizaciji Ministarstva trgovine i turizma u Zvorniku je održana konferencija Brendiranje domaćih proizvoda naše je bolje, koju su prisustvovali privrednici i preduzetnici ovog kraja. Istaknuto je da je posljednjih godina napravljen određen iskorak, ali i da je brendiranje proizvoda otežano procedurama na nivou Bosne i Hercegovine. Nama je kao ministarstvu zadatak da zajedno sa onim proizvođačima koji imaju mogućnosti da unaprede svoj proizvod, da im jednostavno pomognemo u tome, da ubrzamo taj proces i da na neki način dođemo do što kvalitetnijih proizvoda. Domaća proizvodnja će se najljepše i najviše postaći kupovinom onog što mi sami proizvodimo. Da bismo navikli naše građane da to čine, ovo je jedan od načina. Da kažemo i pokažemo da to što mi proizvedemo staje rame uz rame sa brendovima.